U prostorijama sportskog društva Radnički održana je konferencija za novinare na kojoj je za 19. i 20. april najavljeno obeležavanje 95 godina postojanja sportskog društva Radnički. Za 19. april planirana je poseta Prirodnoj matematičkoj gimnaziji na mestu na kojem je osnovano sportsko društvo Radnički, kao i nešto kasnije organizovanje kulturno-sportske manifestacije na istom mestu. Za ponedeljak 20. april na terazijama ćemo u 10.30 položiti vence petorici obešenih 17. augusta 1941. godine, među kojima je bio i Svetislav Milin, inače istaknuti član Sportskog društva Radnički. Predviđena je ista delegacija kao i prethodnog dana i Aleksandar Vučić, koji treba da nam potvrdi svoj dolazak. Nakon toga ćemo u 12 sati položiti vence na spomen ploču poginulim članovima Radničkog u periodu Drugog svjetskog rata od 1941. do 1945. godine, kojih je bilo ukupno 119. I u 12.15. ćemo na tri lokacije istovremeno otvoriti sportske manifestacije svih naših klubova koji se nalaze u okviru sportskog društva Radnički. Znači, u maloj sali će se održavati boks, judo, karate, rvanje. U velikoj sali je fudbal, košarka, odbojka, rukomet, gimnastika, planinari, a u ovom klubu će se igrati šah. Sportsko društvo Radnički nastalo je 1920. godine, kada je prvo osnovan fudbalski klub, da bi danas Sportsko društvo Radnički činilo 12 klubova. Kroz Radnički moram da kažem da je prošlo veliki broj sportista, vrhunskih sportista. Ja bih mogao da kažem od fudbala par imena, onda iz boksa, rvanja, košarke i tako dalje, ali ne zaboravimo i Svetlanu Kitić, koja je sinonim rukometa i proglašena najboljom igračicom sveta stoleća. Znači, Radnički rezultate ima adekvatne kao Zvezda i Partizan, a verujte da je uvek Radnički u nekom drugom ili trećem planu. Na konferenciji za novinare su još pričali sekretar fudbalskog kluba Dane Medić, kao i autor knjiga u kojima su predstavljeni svi uspesi sportskog društva Radnički, Nenad Cimić. Zajedničke želje su bile da se stogodišnjica dočeka u znatno boljoj finansijskoj situaciji, kakva priliči i kako zaslužuje sportsko društvo sa toliko dugom tradicijom.